tajna uspjeha leži u malim koracima koji vode ka vrhu. Budite najbolji u onome što radite i uživajte u svojim uspjesima uz Samsung A seriju po top cijenama. Uz sniženu pretplatu najjačeg paketa Urban Neo 3 sa najboljim benefitima. Mtel. Imate prijatelje. Uvaženi gledalci, dobroveče, pratite novo izdanje emisije Arena. Potpredsjednik vlade i ministar sporta i mladih Dragoslav Ščekić danas je u Vili Gorica sa 44 sportske organizacije potpisao ugovore o dodjeli sredstava za sufinansiranje programa sportskih organizacija u 2024. godini. Ministarstvo sporta i mladih izdvojilo je 6.550.000 eura, što je preko 40% više nego prošle godine, za finansiranje krovnih organizacija i sportskih saveza. To je najbolji pokazatelj odnosa vlade prema sportu, istakao je resorni ministar Dragoslav Ščekić i dodao. Svjesni smo činjenice da navedena sredstva predstavlju snažni impuls za rad sportskih saveza, ali isto tako i da su ona dovoljna samo za realizaciju redovnih programskih aktivnosti, dok izazov i dalje predstavlju kapitalne investicije u sportu koje ćemo težiti da u narednom periodu unaprijedimo kroz zajedničku saradnju i utvrđivanje prioriteta u navedenom kontekstu. Sredstva su opredjeljena i za one koji su budućnost crnogorskog sporta. Vodeći računa o našim najperspektivnijim sportistima, koji su u svojim programima prepoznali nacionalni sportski savezi, za 200 predloženih stipendista u okviru nacionalnih sportskih saveza opredijelili smo približno pola miliona eura, što je jasno potvrđuje posvećenost motivaciji naših najtalentovanih sportista. Predsjednik Crnogorskog olimpijskog komiteta Dušan Simonović zahvalio ministarstvo na izdvojenim sredstvima. Nadamo se, dakle, ovoj dobroj klimi koju zaista imamo i njegujemo sa ministarstvom sporta i pozitivnim impulsima koje svakodnevno dobijemo iz tog ministarstva, na čemu se iskreno zahvaljujem. Nadamo se, dakle, da ćemo i narednih godina imati uvijek nove i nove rekorde u raspodjeli sredstava za crnogorski sport. A crnogorski sportisti će to svakako znati vratiti na pravi način. Predsjednik Fudbalskog saveza Crne Gore Dejan Savićević pozdravio je potez ministarstva i vlade. Za pohvalu ministarstvo sporta koji je u odnosu na prošlu godinu odredio i ministarstvo financija, naravno, koji su odredili ovako veliku sumu novca za pomoć ostalim savezima, jer su ostalim savezima prijeko potrebne ova financijska sredstva, tako da će im mnogo značiti u daljem funkcionisanju svojih saveza za ostvarivanje svojih ciljeva u svojim sportovima. Riječi hvale imao i čelni čovjek Rukometnog saveza Crne Gore, Petar Kapisoda. U ovoj godini koja će po meni biti rekordna po obavezama, svakako će to da nas znači. Raduje me činjenica koju je spomenuo ministar da je u budžetu ostavljen prostor u slučaju realnih potreba određenih saveza. To konkretno znači za nas u slučaju plasmana muškaraca na svjetsko prvenstvo, djevojaka na evropsko prvenstvo, dakle, možemo slobodno da se obratimo i za dodatna sredstva krajem godine, što je jedna pozitivna stvar. Kažemo i to da će Ministarstvo sporta i mladih preostala budžetska sredstva preusmjeriti na prioritete od javnog interesa, a to su razvoj školskog sporta, kao i unapređenje sportske infrastrukture u Crnoj Gori. Fudbalski klub Čelik počeo je pripreme za drugi dio sezone. Ekipa Dražena Međedovića druga je na tabeli regije Centar sa 26 osvojenih bodova. Uz pjesmu navijača, fudbaleri i stručni štab Čelika počeli su pripreme za drugi dio sezone u kojem će juriti za ostatak od 5 bodova za vodećom Zetom. Prednost je to koja čak i za takmičenje kakve regije Centar nije nedostižna, pa trener Draža Međedović i dalje vjeruje u svoje momke. Ambicije su najvisočije da pređemo u viši rang takmičenja. Za sad imamo zaostatak 5 bodova za Zetom. U ovoj ligi to je i dostižno i nedostižno, zavisi kako se gleda, kako se potrudimo i kako nam se neki rezultati do utakmice sa Zetom namjeste. Nadam se da će to sedmo kolo odlučivati o tome putniku koji ide u baraž za viši rang takmičenja. Ostalo je još nešto manje od 2 sedmice do završetka prelaznog roka. U kakvom sastavu ćete ući ovaj drugi dio sezone? Će li biti nekih dolazaka, odlazaka? Pa kao i što vidite danas, navijača je jedno 3 puta više nego igrača. To je izgleda nešto što Čelik prati godinama. Neki su opravdano odsutni, rade, neki su povrijeđeni još uvijek, ali eto, nadamo se. Danas je prvi trening, ulazimo sa nekom, da kažem, miksovanom postavom, ali mislim da ćemo do 12. februara, dok traje prelazni rok, pojačati redove.
i biti onako i više, da kažem, konkurentski zdravi, da možemo da odradimo dobre treninge i da uđemo za eto, nepune 4 nedelje u spremni u prvenstvu. Dakle, kod treninga odabrali ste te neke kraće pripreme, ako se ne varam, i dali ste igračima ovako i vremena da odmore. Čekali smo taj, upravo tako, čekali smo taj zadnji, da kažem, eto taj neki zenit sa početkom priprema, da bi dali i igračima malo veći odmor i nekim igračima što rade da eto završavaju te svoje obaveze, da vidimo i mi na koje igrače možemo da računamo, da uglavnom knapiramo taj tim i da uklapamo po igračima koji će da dolaze na trening, koji će da i zbog ovih momaka vamo što nas prate i zbog svih simpatizera kluba Čelika, grada i fudbala jednostavno Nikšiću da daju svoj maksimum i da uđemo maksimalno u prvenstvo, jer Čelik je takav, nikad se ne predajemo, nikad ne odustajemo, tako da ćemo nastaviti da radimo profesionalno, jako odgovorno i mislim da će se to na kraju isplatiti. Pomenimo da će u drugom dijelu sezone Čeliku i raspored ići na ruku, jer će sa konkurentima iz gornjeg dijela tabele igrati na svom terenu. Naša ekipa posjetila je trening košarkaškog kluba Panter, koji je tokom januara imao nastup na nekoliko turnira. Aktivno je krenula 2024. godina za košarkaški klub Panter. Ekipa je već učestvovala na 2 međunarodna turnira, a prethodnog vikenda počelo i mini basket prvenstvo Crne Gore. Godina je počela izuzetno radno, krenuli smo sa tim turnirom beogradskim tradicionalno, već 8. godinu za redom smo učestvovali, na turniru smo pravili odlične rezultate kroz normalno naša ta učestvovanja, znači sve je to imalo smisla i u tom nekom u tom smislu kad su u pitanju rezultati i ove godine uspjeli smo da dođemo do 3. mjesta selekcija mlađih pionira. Učestvovali smo i sa pionirskom ekipom koja je isto odigrala, možemo reći, slobodno korektan turnir. Tako da i iz te ekipe očekujemo sutra da bude igrača za ozbiljnu scenu. Što se tiče najmlađih selekcija? Zatim smo imali ovaj, to ne mogu nikako da zaobiđem, pošto nama je to, veoma nam je stalo i veoma nam je značajno da igramo tu IBL Europsku ligu, to je najmasovnije i najkvalitetnije europsko takmičenje. Igrali smo taj drugi turnir u Pečuju od 11. do 14. januara, igrali smo sa ozbiljnim i respektabilnim ekipama koje zaista su najznačajnije koje te države mogu da ponude. Znači, igrali smo sa najozbiljnijim klubovima i možemo reći da smo zadovoljni sa onim što su naši klinci prikazali. Posle toga, sad zadnji ovaj vikend, imali smo i nastavak ovih domaćih takmičenja, a premijerno je igrala i ova naša najmlađa selekcija. To su dječaci čijem treningu vi upravo prisustvujete, to su djeca rođena 2013. i mlađe. Mi nemamo, kad je taj uzrast u pitanju, nemamo baš to izlazno godište, ali igramo sa mlađim klincima i to je dobro za njihov razvoj. Jer u tom godištu, pa kasnije, taj rezultat često nije u prvom planu, već u prvom planu je onako kako i treba bude razvoj igrača, razvoj i njihov individualni napredak. Što se tiče ovih turnira, da se vratimo na njih, koliko je bitno za ovu djecu da učestvuju na njima, upravo radite socijalizacije o kojoj pričate? To je veoma bitno, to je veoma bitno da oni već od malih nogu, kao ova djeca koja su sada na treningu, krenu sa tim nekim utakmicama, sa takmičenjima, da se upoznaju ne samo sa ovim klubovima sa kojima igraju iz domaće naše lige, već i sa tim klubovima drugim, a pogotovo u ovom smislu kad govorimo o IBL ligi, kad je u pitanju ovo najmasovnije evropsko takmičenje sa klubovima iz drugih država. Spomenuli ste i upravo da su krenula i domaća takmičenja, znamo da je to bilo sa zakašnjenjem, je li to uticalo na vaš rad koliko? Pa nije, mi jednostavno tako radimo da nas nikakve te neke nepredviđene situacije ne mogu poremetiti, tako da se to nije ništa specijalno odradilo. Mi smo imali treninge normalno, imali smo i određeni broj utakmica kojima smo nadomjestili taj nedostatak tih nekih domaćih utakmica, tako da to se sve nastavilo. Sad imat ćemo dosta utakmica, to je već krenulo do ovog mini basket turnira,
već 10. februara očekuje nas turnir, drugi turnir za dječake rođene 2012. godine i mlađe. Taj turnir planiran je da se igra u Ulcinju, također u februaru ovi klinci će imati drugi turnir u Sutomoru, a i nastavak i prvenstva sa ostalim selekcijama. Igramo sa svim selekcijama, to su mlađi pioniri, pioniri, kadeti i juniori. Ja se zovem Aleksandar Jović. Aleksandre, koliko imaš godina i otkad se baviš košarkom? Ja imam 9 godina i bavim se košarkom od 6. godine. Pretpostavljam da ti je ljubav prema ovom sportu sad i otac. Da, da. Aktivno je krenula ova godina za vas, već ste učestvovali na dva turnira, ako se ne varam, kako si zadovoljan, kakvi su utisci? Pa, dobri su utisci, iako smo izgubili tu dvije utakmice, nije bitno jer imamo još utakmice da igramo. Ja sam igrao za sebe baš dobro i to je. Na kojoj poziciji igraš? Playmaker. Kako se snalaziš? Pretpostavljam da je ta pozicija koja ti ovako i najviše odgovara. Da. A rukometni klub Trebisa Bemax već 20 dana priprema se za drugi dio prvenstva. Ekipa se oslanja isključivo na igračice iz mlađeg pogona. Nešto više od mjesec dana ostalo je do početka drugog dijela sezone, a rukometašice Trebisa uveliko se pripremaju za predstojeće izazove. Medvedice su prvi dio prvenstva odradile gotovo perfektno. 8 pobjeda, 1 remi na 9 odigranih utakmica, pa je povratak u prvu ligu gotovo izvjestan. Sa nekim nastavkom priprema smo krenuli posle praznika. Taj dio smo uglavnom ovdje odradili Nikšić u sportskom centru. Zadovoljni smo kako to sve funkcioniše. Imali smo jednu ja da kažem tu neku malu pauzu, ne da je bila neradna nego radna, s obzirom da sam i u reprezentaciju grovih igračica su bili sa mnom na pripreme, tako da smo iskreno zadovoljni sa urađenim do sada. Imamo dosta vremena da se spremimo za ligu koja tek startuje u martu mjesecu, s 9. marta tačnije. Za sada imamo kup, to neko okupljanje reprezentacije za neke mediteranske igre i tako da spremno očekujemo nastavak šampionata. Vidite sami, danas smo na treningu tu te tri tehničarske selekcije, generacija seniorska, pionirska, mlađa pionirska, one se pripremaju za svoje takmičenja, izuzetno smo zadovoljni prethodnom polusezonom, jer smo osvojili tri titule jesenje prvaka u sve tri kategorije. Prošli smo u osminu finala kupa sa jednom najbiljivijih pobjede, tako da smo zaista zadovoljni kako je sve to funkcionisalo, ali nadam se da ćemo sve to normalno zadržati u jedan neosporan rad na kraju sezone i slaviti nove uspjehe u rukometnom klubu Trebisa Bemax. Najviše radimo na brzini, eksplozivnosti, popravljamo našu igru, napad i to je to. Kada su u pitanju klubske obaveze, napravili ste jednu malu pauzu obzirom da si išla da nastupa za reprezentaciju. Pa jeste, 16. februara smo imali pripreme u Podgorici, a već 20. januara smo išli u Kraljevo na turnir gdje smo osvojili prvo mjesto. Od nastavka sezone što očekuješ? Pa očekujem da ostvarimo maksimalan učinak u svim selekcijama, to su seniorski sastav, imamo selekciju 8. i 9. i 10. i 11. Seniorsku ekipu većinom čine igračice iz mlađeg pogona, a druga liga im dobro dođe za napredak i razvoj, ističe Perović. Sva ta generacija je od 2005. do 2009. godine što se tiče seniorskog uzrasta. Maksimalan fokus se stavlja na sve njih, maltene svih 16 igrača onako koji funkcionišu u igri dobiju maksimalno priliku, jer sami znate ako igrač ne dobije priliku u tim nekim mlađim uzrastima se razvija i kroz malo jače sparing partnere i kroz jače utakmice koje imamo u toj drugoj ligi, mislim na starije igrače, tu ne možemo imati adekvatan napredak, tako da je to nekako odlična liga za njih. Vidjet ćemo sad kako to stvari funkcionišu u kupu, gdje ćemo opet odigrati s jednim prvoligašem već 10. februara sa ekipom u Ulcinju, tako da ćemo vidjeti kako to sve izgleda. Mislim da nam takvih utakmica dosta treba, da djeca uglavnom napreduju iz takve utakmice i gledat ćemo da se normalno dobro spremimo za te utakmice. Nastavak sezone predviđen je za 9. mart, a rival Trebisa bit će Fenix, ekipa koju su Medvjedice u prvom dijelu prvenstva savladale 37-26.
Koleginica Jovana Stanišić posjetila je kamp Fudbalskog saveza Crne Gore gdje je razgovarala sa direktorom Kancelarije za omladinsku reprezentaciju Mojašem Radonjićem. Uvaženi gledalci, uživajte u narednim minutima, a mi se gledamo opet u ponedjeljak u istom terminu. Za budućnost našeg fudbala ne trebamo brinuti. Fudbalski savez Crne Gore svoju pažnju usmjerava na mlade talentovane igrače. Nalazimo se u Fudbalskom savezu Crne Gore gdje razgovaramo sa direktorom Kancelarije za omladinsku reprezentaciju Mojašem Radonjićem. Gospodine Radonjiću, dobar dan. Dobar dan. Recite mi, kako ste zadovoljni rezultatima postignutim u prethodnoj godini s omladinskom reprezentacijom? Pa dobro, ovo je, ne znam, poslije određeni niz godina, mislim poslije 10-12 godina, da smo se prvi put kvalifikovali za eliminacijonu rundu, tako da imamo, ajde kažem, uslova da budemo zadovoljni, ali šta je prouzrokovalo, ne znam, ajde kažemo, taj uspjeh, jer prvi put smo se kvalifikovali i omladinci i kadeti za elitnu rundu, da vidimo kako će to da izgleda. Kadeti su završili, sad ćemo da vidimo kako će to u martu da izgleda sa omladinskom reprezentacijom. Bitno je da pomenemo projekat Škola fudbala. Recite mi, kako se organizuje rad u toj školi? Kada imaju treninge, koji drži? Pa mislim, ovo ne mogu reći da je iznuđeno ovaj sistem rada koji ovaj projekat koji smo napravili. Mislim da je, ajde kažem, unikat u Evropi, jer gledajući i ne putujući po Evropi i razgovarajući sa ljudima iz UEFA i sa drugim savezima i na način na koji su oni to organizovali, govorimo o malim savezima, veliki savezi, oni to imaju potpuno drugačije organizovano. Saveze koji traju po stotina godina, nema problem sa finansima, nema problem sa infrastrukturom, nema problem sa kadrovima, nema ni sa čim problem, i onda je to njima faktički, a ne kažem, lako organizovati i u takvim uslovima, pa ima opet problema u mlađim kategorijama. A kod nas je to potpuno drugačije. Mi jednostavno nisu imali nikakvu drugu varijantu, nikakvih drugih uslova, nego da kažem da u ovim našim uslovima da to prilagodimo, jer nemamo svoj objekat, što je strahovito veliki problem, jer da to imamo, kao što ima recimo ovi drugi mali savezi, da li je to Malta, da li je Makedonija, da li je Luksemburg, da li je Gruzija, ima bezbroj tih malih saveza koji imaju te uslove, mi nemamo, nego smo vezani, a da kažem, za tuđe objekte. A to podrazumijem da su to hoteli, jel? Tako da, jer ogromno vrijeme provodimo na pripremama, tako da i to nas daleko više košta i daleko teže organizovati nego da imamo svoj objekat, jer oko ovog projekta koji je recimo bio, govorim za kadete, jel? To je svakodnevno angažovano najmanje 12 do 15 ljudi. Da je to svoj objekat, onda bi to bilo potpuno drugačije i bilo bi daleko jeftinije. U suštini cilj saveza je da okupi ekipu sa kojom će dugoročno raditi, ali ti mladi igrači su ujedno i kandidati za kadetsku reprezentaciju. Pa ne, oni su nazad dvije godine počeli da se selektiraju. Ja da kažem da je sad to od ovog starta, od početka priprema koje smo počeli 15. januara, koje su trajale 15 dana, to je, ajde kažem, prvo okupljanje i prva, ajde kažem, filter selekcije. Ona se nastavlja svake nedjelje se nastavlja i trajeće vjerojatno tamo nedjelje, ja mislim, do početka septembra, kad budemo završili, ajde kažem, te druge zajedničke pripreme, jeli, plus što budemo imali prijateljske utakmice, što budemo imali razvojne kampove i razvojne turnire, jeli, to oni bi trebali da imaju do 1. juna između 10 i 12 prijateljskih utakmica i 15. jula ponovo idemo na pripreme na Zlatibor i onda će se već, mislim, iskristalizati taj sastav koji treba da ide u kvalifikaciju. Možemo pohvalno pomenuti i žensku selekciju koja je u prijateljskom meču sa Sjevernom Makedonijom ostvarila jako dobre rezultate. Ma ne, oni su, mislim, napravili nevjerojatan uspjeh, jer mi smo jednostavno, mislim, takvo smo društvo, takva je tradicija kod nas da te djevojčice koje su za 7-8 godina počele da igra u futbalica, to daje taj rezultat, jer u futbalu i u sportu ne možete to da napravite za 3 dana, za 5 dana, za godinu dana, to vam treba najmanje proces 10 godina i sad je to došla, da kažem, taj rad i ta organizacija je došla do te završnice i sad to samo treba nastaviti. A treba ogromna ulaganja, treba praviti strukturu, treba u financije, tako da za sad to nije problem. Kako će to izgledati u budućnosti, vidjet ćemo. Kakvi su vam planovi i očekivanja za 2024. godinu? Pa vidjet ćemo, znate kako, mi sad kad budemo ovaj početak,
kako će ta djeca to da prihvate, jer to je, ajde kažem, ogromna velika razlika. Ovo što oni rade po klubovima i kako se radi, ne znam ko, pod okriljem saveza, samim tim što ta djeca nikad u svojoj karijeri, govorim, kadetskoj mladinskoj, nisu bili na pripremama, bilo koji klub, ja? Za razliku, recimo, saveza, recimo, ajde, ako se vratimo za ovu prošlu generaciju, taj projekat koji je trajao 400 dana, oni su bili pod okriljem saveza skoro 300 dana. 300 dana. Od tih 300 dana koji su bili pod okriljem saveza, bili su, ja mislim, 160 dana na pripremama. 160 dana za jednu godinu. Mislim, to su ogromna putovanja, ogromni troškovi, ali jednostavno mi smo to morali da napravimo, jer kad klubovi nemaju uslove da im naprave to što im je napravio savez, onda smo mi to sve preuzeli, tako da to je dalo za prošlu generaciju rezultat. Napravit ćemo sve da i ova generacija to napravi, ali i sva ta organizacija, sva ta uloženi trud i rad, nema garancije da će se proći u kvalifikaciji. Eto, dugo ste u fudbalu. Recite mi, da li kod ovih mlađih generacija možete prepoznati tu želju za napredovanje? Pa znate kako su, sad djeca vole sport. Sad nije bitno koja je grana sporta, ali mislim, fudbal je uvijek bio na prvom mjestu jer je daleko najmasovniji, ali sad taj početak, svi se nadaju, da li su predodređeni, da li su, ajde kažem, što kažu, majka priroda dala da se bave sportom, jer u tome, ajde kažem, nekom najranijem uzrastu, 5, 6, 7 godina, to ne može niko da procini, ne može to niko procini čak ni do 20 godina. Znači, treba da prođe nekakvi 12, 13, 15 godina, da bi neko ko, ajde kažem, izdrži tih 15 godina treninga i te sportske torture, trening i svega toga, jel, došao do nekog rezultata. Nikome nije garancija ko počne da se bavi sportom da će nešto napraviti, ali kroz trening, kroz organizaciju, onda postoji daleko veća mogućnost nego kad nema organizacije i kad nema oslo. U sportskoj priči ste dugo, mogu reći da ste ostavili dubok trag na fudbalskoj sceni, ali i ovaj posao da danas radite sa visokom predanošću. Kako bi sportisti rekli, u fudbalu jednom, u fudbalu zauvijek? Pa znate kako, mislim, ne, fudbal je u suštini, ne mogu reći moj život, u suštini da, jer čitav, ajde kažem, radni vijek, više ne znam, od 50 i nešto godina, skoro 40 godina da sam probio fudbal. Vezao sam se za fudbal, vezao sam se, ajde kažem, za Crnu Goru i vezao sam se za mlađe kategorije i faktički ne znam što vele i budim se i spavam sa njima, tako da u sportu, u fudbalu pogotovo, ako nije tako, mislim da teško može ko napravi bilo kakav rezultat. Gospodine Radoniću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Tajna uspjeha leži u malim koracima koji vode ka vrhu. Budite najbolji u onome što radite i uživajte u svojim uspjesima uz Samsung A seriju po top cijenama. Uz sniženu pretplatu najjačeg paketa Urban Neo 3 sa najboljim benefitima. Mtel. Imate prijatelje.